Muzička škola Filipa Višnjić u Šidu postoji punih 57 godina. U ovoj ustanovi svoje osnovno muzičko znanje stekle su stotine pa i hiljade učenika iz cele šidske opštine, a sa kojima su radili vrsni nastavnici i profesori. Tokom godine organizuju se brojni programi i koncerti, a jučerašnji je po mnogo čemu bio poseban. Program su pripremili nastavnici ove ustanove, a maestralnim izvođenjem kompozicija Baha, Beethovena, Ibera, Šostakovića i ostalih obeležen je Dan muzičke škole. Šiđani su se još jednom mogli uveriti da škola bez zidova, koja nema svoj objekat, ipak ima snažne temelje koje čine vrhunski obrazovani mladi ljudi, profesori koji svojim učenicima znaju znanje dati. To je već nekoliko godina za redom način da proslavimo dan škole, dakle, pošto inače su koncerti naših učenika, onda smo mi rešili da bar jednom godišnje mi napravimo i koncert za njih. Nadam se da je ova godina isto bio uspešan ili bar po reakciji publike čini mi se da jeste, tako da nam je to drago. To je način u suštini da promovišemo muziku i vrstu muzike koju mi u muzičkoj školi i učimo, da malo izađemo iz te svakodnevnice, da opet ne bude dosadno, jer kažu dosadna je umjetnička muzika, uopšte nije, mi smo vam, mislim, pokazali da nije i da se i mi zabavljamo i da je i deci bilo zabavno. Iako je škola usled nedostatka sopstvenog objekta tokom svog postojanja menjala prostorije u kojima se odvijala nastava, rezultati učenika nisu izostajali. Mladi talenti svoje znanje i umeće predstavljaju na takmičenjima u našoj zemlji i inostranstvu, a sa kojih se redovno vraćaju nagrađeni peharima i diplomama. Neka od takmičenja predstoje tokom ove nedelje. Ušli smo sada u nedelju kada počinje republičko takmičenje koje svake dve godine ima različite instrumente koji se takmiče, ali recimo ove godine imamo, da kažem, najviše učenika koji trenutno idu, baš sutra jedan saksofon odlazi, znači u četvrtak dve flaute, jedan klavir i u nedelju jedna isto flauta. To je sad ovako nam najteže i najjače takmičenje za koje se spremamo, ali recimo da imamo nekih desetak đaka koji su onako takmičari, da koje se već sad iz godine u godinu sigurno takmiče. Repertoar koncerta je bio šarolik. Pored muzičkih kompozicija poznatih autora, prisutni su premijerno poslušali autorsko delo profesora Predraga Pavlovića pod nazivom Večernji oblaci, inspirisano likom i delom velikog slikara Save Šumanovića. Sa velikim oduševljenjem ispraćeno je i fantastično vokalno izvođenje profesora, zatim mlade Ljiljane Đačanin, koja se u školu iz koje je potekla vratila kao nastavnica, a primereno datumu, na svetski dan šale, na duhoviti simpatičan način publiku je kroz program vodio Ivica Kuzmanović, također profesor ove škole. Iako se muzička škola u Šidu danas sreće sa mnogim nedostacima, jedno je sigurno. Uz ovakve nastavnike i učenike koji redovno nižu uspehe, ova ustanova ima zagarantovano lepu budućnost.